Islam je ovdje spomenut u smislu pokornosti. Pa nije svaki islam iman. U smislu pokornosti praktične. Pa je islam nešto tješnji, ima nešto tješnje značenje od imana. Iman je širi. Obuhvatniji je od islama. Pa je svaki mu'min musliman, a nije svaki musliman mu'min. Suprotno kaderijama i haridžima koji kažu to isto. Dokazujući to ajetom, inna dina inda Allahi l'islam. Kod Allaha je vjera islam. A islam obuhvata ujedno šta i iman, jel da ono obuhvata iman, ne može biti samo islam, jel tako? Klanjaš i postiš i obavljaš hađa, ali ne vjeruješ u Allaha i u meleke. I u, jeli? Znači, obuhvata, kažu jedno i drugo. Što je ispravno samo djelomično, jako djelomično. A to je kad dođe u istom kontekst, spomenut ćemo to kasnije. Znači, postoji razlika između imana i islama. I to je stav ehlu sunneta, jeli? Wal džemata. Kad se spomene samo iman, on obuhvata islam. Iman definitivno obuhvata islam. Jer smo kazali da je svaki mu'min šta? Musliman. A nije svaki musliman? Mu'min. Pa da je svaki mu'min musliman, to može, a obratno ne može. Nije, znači, fiksno pravilo. Ne mora, znači, nužno. A došlo je u hadisu da je poslanik sa osvane kao iman je 70 i nešto ogranaka, u drugoj predaji 60 i nešto ogranaka. Najveći oblik imana je la ilaha illallah. To je temelj imana. A najniži je, kaže, da ukloniš ono što smeta prolaznicima s puta. Pa je praktični dio uvršten gdje? U šta? U iman. Pa znači iman obuhvata i vjerovanje srcem i djela. Obuhvata znači jedno i drugo. Pa kad se spoje u jednoj riječi, spomenu se u jednom kontekstu, onda se njihova značenja ne podudaraju. Znači, iman i islam spomenuti u jednom kontekstu imaju različita značenja.